sluša. A potiče sa Vasinja, od našeg slavnog nekadašnjeg snimatelja Huse Zekara. Huso je mnoge kamermane obučio, kojima danas s poštovanjem prilazi, kao što je Saudin Kuman i ostala elita. Saudin danas i njegov sin Abdurrahman snimaju koridu za izvornu televiziju, sinova snaga BH koride. Čeljansko polje, ovaj lokalitet i profesionalnom novinaru, a kamo li meni amateru, jer svoje vremeno od ovne 1947. godine ovde su klubani potpuno spontano organizovali mini koride i viteške discipline kao što su bacanje kamena s ramena, skok udalj, trčanje i tako dalje, da bi iz godine u godinu Čevljanovići prerasli u jednu svoju vrstu turističku manifestaciju, što se vidi iz priloženog. Od sebe da ga isprevare. Otoci, Bistro Aleja, najbolji gulaš. Eto reklama otišla. Obrati pažnju na goluba Harisa Alića, koji je 26-27. u Podugovima prvi korid, je li tako Harise? Sastavit će borbu, slušat ćete kasnije kad pročitam šta je Zire sastavio za 17. septembar, vidjet ćete. Buduša, Zire je odakle i Nermin Ahvić, koji vas sve pozdravlja sa Makarske rivijere. On i njegov prijatelj Lero. Večeras ako stignete na koncertu Kakanj, gosti je Bosanac. Od 21 sat. Evo borbe, treća sreća. Sjedi mali! Obrati pažnju, kakav je taj golu. Ima li pažnjin odgovora, ljudi moji? Nije Haris išao srđanom namjerom. Išao je da kupi pravo bika, izgleda da se namjerio Haris Alić na pravo bika mlača. Bio je golovi kod Jese Pankovića u junu mjesecu. Golub Harata, Ruzan. Može li malo pauza sada za ove borbe? Hajde nismo pozorištu. Tako je. Ovo su Čeljanović i ovo je opština Ilijaš. I ovo je Bosna i Hercegovina. Imamo danas i prijatelja iz Bijeljine, imao li je pozdrav Neši Ušketu i ostalim ljudima koji su došli, kojima su Čevljanovići na srcu, posebno Neši Terziću, sin Relje Terzića, koji nekad učestva ovde na Čeljanskom polju sa svojim bikovima. Pozdravi Bojanu, Torbici. Gdje je prava ova borba, prava borba. Thank you.
odgovora. Ajde! Sada je gledaj ovo kao lokate i braća Biogradije, sinovi nervija. Pozdrav Busovači Lugovima, Kiseljaku Milanevcu. Prate i autoprevoz braća Kadrići. Dobro, što ste, kako što ste? Opasan je golom za ono pobjede navikao. Ali svaka čast i Pašaginu golu. O, kuka je velika muka, teška muka. Treba odati priznanje što kaže kolega Pašegin u vodu. Ovo je žestoko. Što li kaže Karlo Mandurić? Je li ko njegov već u minutu? Pusti ga! Da vidimo, je li završena borba? Ovo si sudija i Kiki Alihović iz Visoko. Da vidimo šta kaže Kike, šta kaže Vojta. Pobjede je gol, ostra borba. Sadja.